nezavisni javni servis i tačka. Slogan pod kojim su crnogorski novinari, nevladini aktivisti i opozicija protestovali pred zgradom javnog servisa, tražeći da savjet te kuće odustane od smjene generalne direktorke Andrijane Kadije. Odluku vide kao nezakonitu i političku s ciljem da vladajuća Demokratska partija socijalista preuzme upravljanje televizijom. Zato oni hoće da javni servis bude ponovo njihova bastilja, njihov novi Pink i njihov privatni servis koji će finansirati svako od nas. Mi branimo naše pravo da budemo kvalitetno informisani i branimo pravo građana da mediji u demokratskom društvu budu ozbiljni kontrolori vlasti. Za vrijeme protesta u zgradi javnog servisa savjet je odlučivao o povjerenju generalnoj direktorki. Inicijativu za smjenu podnio je jedan od članova, optužujući je da je nezakonito potpisala 124.000 eura vrijedan ugovor sa nevladinim centrom za građansko obrazovanje za razvoj inovativnog i istraživačkog novinarstva, kojim je dovela u pitanje uređivačku nezavisnost RTCG-a. Neposredan i konkretan spoljni uticaj ovim ugovorom ostvaruje se prethodno sugerisanim i pisano odobrenim temama, izborom gostiju, kontrolom konačnih priloga prije njihovog emitovanja i isplatom honorara novinarima i urednicima. Saglasno nazivu projekta koji je predmet spornog ugovora, činjenice su važne. Reći ću samo sljedeće, tačno je, činjenice su važne, a činjenica je da ste vi prekršili zakon. Sa 6 glasova za članova savjeta i 2 protiv, Kadija je smijenjena. Ona je kazala da zakon nije prekršila, te da ugovor nije stvorio nikakvu štetu niti ugrozio nezavisnost javnog servisa. Moj grijeh je što sam apolitična, što ne pripadam ni jednom centru moći, što sam svoja, što ne dozvoljavam da se javni servis pretvori u partijski niti u lični servis, a to se u Crnoj Gori ne prašta. Nezakonitost ugovora negiraju i u Centru za građansko obrazovanje. Ono što se ovim potenciranjem ugovora dobija je istovremeno udar i na nezavisnost javnog servisa i pokušaj ćutkivanja svih onih koji su do sada branili nezavisnost javnog servisa i koji mogu to pokušati u budućnosti da rade kroz zalaganja da se situacija tamo promijeni. Nezavisnost javnog servisa u Crnoj Gori bila je proteklih mjeseci goruća tema zbog smjene 3 člana savjeta nakon optužbi za konflikt interesa, što je u 2 slučaja stiglo do suda. Evropska unija, koja je glavni financijer spornog projekta, u izvještaju za ovu godinu ocijenila je da u Crnoj Gori nije bilo napretka u oblasti slobode govora, te da su dešavanja u javnom servisu razlog za ozbiljnu zabrinutost. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.